Na, na 24. internacionalnom festivalu Akter Evrope, koji se svake godine održava u Prespi, internacionalni žiri je dodelio nagradu Akter Evrope za njenu ulogu u predstavu Aurora Amoris, Aleksandri Vojvodić Jovović, i žiri je ocene, možete jedan aplauz. Ja pozivam Aleksandru. Internacionalni žiri ovog festivala, koji 24 godina ujedinjuje akterske kreacije u Evropi, dodelio je ovo priznanje za briljantno ostvarenje Aleksandre Vojvodić Jovović u Aurora Amoris. Ja sam počašćen da joj dodelim nagradu, pošto na dodelu nagrada ona je već otputovala u Italiji, gde je imala seriju nastupa na različitim italijanskim scenama. I ja sam počašćen da u ovom divnom prostoru između tri crkava dodelim ovu nagradu.